U organizaciji Centra za depolitizaciju kosovskog društva uz finansijsku pomoć opštine Ranilug u renoviranom Domu kulture u Korminjanu održavaju se Dani pozorišta. Manifestaciju su finansijski i u opremanju pomogli i pripadnici KFOR-a. Festival dramskog dečijeg pozorišta traje 3 dana od 7. do 9. juna, a u programu učestvuje 160 đaka iz osnovnih škola, Veljko Dugošević iz Raniluga, 9. maj iz Kololeča, Trajko Perić iz Velikog Ropotova i Desanka Maksimović iz Kamenice. Ideja je da dramske sekcije koje rade pri osnovnim školama imaju priliku u ova 3 dana da prikažu ono što su deca spremila u toku školske godine. Ovo će znači biti njihova kruna gde će oni moći da predstave sebe sve vreme u toku školske godine što su radili. Biće tu raznoraznog sadržaja, biće i nekih autorskih tekstova, znači biće nekih premijera, a naravno imamo i neke tekstove tipa imamo Zonu Zamfirovu Stevana Sremca, nadam se da ćete biti i poslednjeg dana ovde pa ćete to videti. Danas smo imali odlomak iz autobiografije Branislava Nušića, to je već nešto što godinama deca imaju u okviru dramskih sekcija. Po rečima organizatora, u planu je da naredne godine manifestacija postane multietnička i da pokrije i druge škole u Kosovskom Pomoravlju.